Punih 11 godina u Pirotu se tokom letnjih meseci u sklopu Pirotskog leta organizuje manifestacija Romi svome gradu. Na koncertu koji svake godine okuplja veliki broj Roma iz Pirota i okoline promoviše se muzička i plesna tradicija Roma kojima oni čuvaju sopstveni identitet. Rekla je za televiziju Pirot Silvija Nešić, predstavnica Udruženja građana Ternipe koja je organizator ove manifestacije. Ono što jeste problem jeste to negativno prikazivanje Roma i još uvek stereotipno razmišljanje i naravno diskriminacija koja i dalje prisutna. Ono što je važno jeste da radimo na tome da vršimo promociju tih obrazovanih Roma, da vršimo promociju romske muzike, romskih običaja, da negde prikazujemo to zajedništvo koje je i tekako bilo kroz istoriju između srpskog, romskog stanovništva, ako govorimo o teritoriji Republike Srbije. Na koncertu su se predstavila 4 plesne sastave iz Pirota i 4 iz Prokuplja, Niša, Zaječara i Sačukarice. Grad Pirot svoje Rome podržava u promociji sopstvenog identiteta i unapređenju uslova života u Pirotu, rekla je ovom prilikom Milena Dimitrijević, predsjednica Skupštine grada. Ona je najavila da će do kraja meseca u Pirotu biti otvoreno još jedno mesto koje će pružiti mogućnost Romima da neguju ono što je deo njihove kulture. Od 2011. godine potpisali smo protokol o saradnji sa Savetom Evrope, Ministarstvom za manjinska prava i brigu o porodici. Grad Pirot sa romskom zajednicom i sa udruženjem građana Ternipe koje nosi ovaj projekat, cilj će biti i uskoro ćemo imati jedan lep događaj, a to je otvaranje kulturnog centra Roma. Interes Roma u Srbiji zastupa Nacionalni savet Roma koji za osnovni zadatak ima da unapređuje život ove nacionalne manjine u Srbiji. Dakle, u svim gradovima Romi su dosta napredovali, to je veoma bitno. Bitno je da su Romi dosta obrazovani, dobijaju svoje zaposlenja i pokazali su se kao dobri radnici i to je jedan veliki uspeh. Predrasude o Romima postaju da nestaju. I to je veoma bitno i za Nacionalni savet, i za sve Rome, i za ostale građane. Neophodno je unapređivati sve segmente života Roma, konstatovali su naši sagovornici, posebno one koje Romima omogućavaju dostojan život. Podsećamo da pune 3 godine Udruženje poslovnih žena Srbije i Udruženje Ternipe zajednički sprovode projekat Nemačke razvojne saradnje GIZ u realizaciji obuka zapošljavanja žena iz ranjivijih kategorija društva. Pirot ima mladost i ima dobru energiju. To su preduslovi za preduzetništvo, ima obrazovane osobe, ali ima i one koje, ukoliko su stale u obrazovanju, imaju volju da se dalje bave i neformalnim obrazovanjem. Nemaju strah da započnu svoj biznis i nama je izuzetno drago i da ne kažem lako da osluškujemo želje odavde upravo iz Pirota i da organizujemo takve vrste obuka. Svaka se kruniše nekim otvorenim biznisom ili nekim zaposlenjem. Ovogodišnjim koncertom posebna pažnja posvećena je značaju umetnika Ferusa Mustafova i njegovom doprinosu o romskoj muzici i umetnosti.